emisija Šete mi pričam uživo, evo dodele igra, najboljima na turniru u Rakitovu. Nagrade dodeljuje Zoran Grigorijević, direktor Jagodinskog sportskog saveza. Najbolji igrač je Marko Mirkailo, inače igrač SFS Borca iz Paraćina, poniku u Jagodini, igra i mali fudbal u Jagodini. Da vidimo ko je najbolji strelac. Ovo je najbolji igrač turnira. Strelac. Najbolji strelac. Najbolji golman je Daniel Jovanović, nekadašnji golman Ostrikovca, sada Bukovča, inače veoma uspešan u malom fudbalu. Takođe nagradu je dodelio Zoran Grigorijević, direktor Jagodinskog sportskog saveza. Treće mesto. Ekipa Crni Vukovi. Crni Vukovi, treće mesto. I najbolji igrač koji prima kao predstavnik Crnih Vukova. Idemo dalje sa nagradama, uživo iz Rakitova. 70.000 dinara, ekipa Sibir Led. Da vidimo druga ekipa. Glavni Sibir. Dalibor Zinković. Sibir Led. I idemo ka najboljima sada. Inače, već smo rekli da je ovaj turnir pratio rekordan broj ljubitelja fudbala u Rakitovu. Pobednik turnira, ekipa Triple X Band i nagrada u 150.000 dinara. Bravo za Triple X Band, ekipa koja je stvarno pokazala najbolje na ovom turniru. Čuli ste već Triple X Band. Dakle, proglasili smo najbolje, čestitamo najboljim ekipama. Zaista je bilo lepo ovde biti u Rakitovu, uživati u fudbalu. I eto, to bi bilo sve uživo iz Rakitova na dodeli nagrada i pehara najboljim ekipama ove godine. Evo, ovo je zajednički snimak Darko Nikolić, Dušan, Zlatko i normalno Zoran Grigorijević, direktor Jagodinskog sportskog saveza. Toliko uživo iz Rakitova.